posljednje vreme, tokom testiranja nekoliko novih modela gaming laptop računara, uočili smo jednu vrlo negativnu pojavu. Tiče se konfiguracije RAM memorije koja ima uticaj na celokupne performanse sistema. Naime, primetili smo, testirajući pojedine modele na bazi Nvidia Max-Q platforme, da je prosječan izmereni frame rate osetno ispod onoga koji Nvidia deklariše kao referentnu vrednost. Odranije znamo da mobilni računari na bazi Nvidia Max-Q platforme koriste grafičke procesore gotovo identičnih specifikacija kao i eksterne grafičke karte. Posljedica ove pojave je da su relativno skupi gaming laptop modeli čija cena u slučaju jednog HP Omen X15 modela ide i do par hiljada eura, pa čak i više, a pri tome ne usporučuje ni približne performanse od onih očekivanih. Nakon mnogo napisanih mailova, prepiski i odgovora, došli smo do zaključka da je krivac za ovu pojavu neodgovarajuće konfigurisan RAM podsistem. U nameri da cenu svojih gaming laptop modela održe u granicama razumnih vrednosti, proizvođači ih isporučuju jednokanalnoj RAM konfiguraciji ili narodski rečeno sa jednim SODIMM modulom u sistemu. Donekle to može da ima logike u opravdanju da to čine zbog ograničenog broja raspoloživih memorijskih slotova, jer laptop ima manje slotova od desktop matične ploče. Računica je da vam ugrade 8 ili 16 GB u vidu jednog modula, a da vi posle dodate još jedan modul po potrebi, čime vam navodno olakšavaju postupak nadogradnje. Međutim, ovakva računica u slučaju gaming laptop modela koji u prvom planu imaju performanse u smislu većeg prosječnog frame rate-a i bržeg odziva u igrama, ima i svoju mračnu stranu, pad performansi. Situacija je toliko ozbiljna da je Nvidia u par navrata naterala pojedine vendore da određene modele notebookova povuku iz svoje ponude, zato što se nedostatak drugog memorijskog modula odražava na ozbiljan pad performansi grafičkog procesora i čitavog grafičkog podsistema. Dotičnu situaciju je vrlo lako zamisliti. Platite 2000 eura gaming laptop koji bi trebao da bude prava zamena za glomaznu desktop battle station gaming stanicu, a ona umjesto da bude na nivou njenih performansi predstavlja zapravo njenu bledu senku. Još gore je ukoliko toga niste svjesni. Stvarnost može da bude takva da vas jedan jedini memorijski modul koji košta otprilike 50 do 100 eura zapravo deli do trećinu boljih performansi. Naravno, još jednom skrećemo pažnju da ovo važi za gaming modele koji se isporučuju sa jednokanalnom RAM konfiguracijom. Na tržištu postoji u isto vrijeme puno gaming modela koji u startu stižu pravilno konfigurisani sa dva RAM modula i dvokanalno podešenim memorijskim podsistemom. Da bi vam na delu pokazali koliko to zaista utiče na performanse gaming laptop računara, testirali smo jedan takav referentni sistem na bazi Intel Core i7-8750H procesora i Nvidia GeForce RTX 2060 grafičke karte sa 6 GB lokalne memorije i na delu pokazali šta se dešava sa performansama kada se instalira samo jedan memorijski modul. To smo učinili u slučaju gaminga i igranja sa nekim od najpopularnijih naslova, ali smo isto tako izmerili i uticaj u aplikativnom softveru koji mnogi od nas svakodnevno koriste. Evo i rezultata. Dakle, u današnjem testu smo merili isključivo uticaj jednokanalnog i dvokanalnog konfigurisanog RAM podsistema na gaming scenariju, kao i onaj koji se tiče aplikacija. Rezultati pokazuju ozbiljan uticaj na gaming performanse, ali i zahtjevnih programa. U delu standardnih home media testova koji uključuju programe za obradu fotografija poput Photoshop Elementsa, zatim nekih za obradu muzike kao što je konverzija FLAC u MP3 ili recimo programi za poslove video konverzije poput Cyberlink Media Expressa, jednokanalni sistem kategorišu mnogo sporijim, skoro za trećinu. To je 127 do 32% od onog konfigurisanog sa dva modula. Poslovi u MS Office aplikacijama su nešto manje osjetljivi na prisustvo jednokanalnog memorijskog podsistema i pokazuju do 11,5% usporenja. Ipak, ono što je najvažnije za korisnike ovog tipa uređaja jeste gaming,
a on žestoko pati. Pa tako Borderlands 3 pokazuje pad od 26,5% ili 17 frejmova u Full HD rezoluciji. Far Cry 5 beleži čak 20 frejmova deficita ili pad od 27%. Apex Legends je sporiji za 27 kadrova u sekundi ili 30%. Slično je sa Fortniteom koji je u zaostatku 15 frejmova ili 17%. Trend pada je zabeležen i u ostalim igrama poput Shadow of the Tomb Raider, Battlefield 5, gde zaostatak ide između 25 i 30%. Dakle, u pitanju je zaista ozbiljno usporenje. Konkretna šteta je u tome da jedan Omen X15 sa RTX 2080 grafikom i jednim SoD modulom radi na nivou skoro izjednačenom sa Predator Helios 300 sistemom koji ima GeForce RTX 2060 GPU i dvokalno konfigurisan RAM. Ovaj deficit performansi u najmanju ruku je ozbiljan. Zato ne dozvolite sebi da postanete posredna žrtva ovog propusta proizvođača. Dobijali smo i takve odgovore da će novi driveri rešiti problem. Da stvar bude gora, dotični je stigao od podrške jednog od najvećih proizvođača, ali istina je da se tako nešto neće desiti, jer ništa ne može da nadoknadi fizički nedostatak RAM modula u sistemu i mogućnosti da centralni procesor razmenjuje podatke preko dva, a ne jednog 64-bitnog kanala. Zato pokrenite CPU-Z i utvrdite kako je vaš RAM sistem konfigurisan. Ukoliko nemate dve memorije podešene za rad u dual channel režimu, obavezno nabavite i ugradite drugi SoD modul i vidjet ćete koliko će vam se performanse poboljšati. Pri tome imajte na umu da morate nabaviti SoD sličnih karakteristika, kao i onaj koji je već ugrađen u vašem laptop računaru. Tu pre svega mislimo na istu radnu frekvenciju, primarne, sekundarne i tercijalne latencije. Otuda je nekada vrlo teško pronaći identičan modul, pa je i ona priča vendora sa početka teksta o lakoj nadogradnji u krajnju ruku diskutabilna, jer je izbor OEM proizvođača značajno bolji nego lokalno tržište SoD modula. Na sreću postoje pojedinačni i kompleti memorijskih modula za gaming laptop računare koji se prodaju kod nas, poput HyperX Impact primjeraka od 2666, 2933 ili 3200 MHz. Što je veća frekvencija, to su i bolje performanse. I ova memorija ima učitane XMP profile, tako da možete i ručno da štelujete frekvenciju i time utičete na latenciju u zavisnosti što više odgovara vašem programu ili igri. To činite pomoću softverskog alata koji dobijate uz gaming laptop, kao što je Omen Command Center ili Predator Sense, ili preko Intel Extreme Utility alata. Ovi memorijski moduli su dostupni i ne pretjerano skupi, ali će vam pomoći da performanse vaše prenosne gaming stanice podignete na zasluženo visok nivo. Ukoliko ste jedan od korisnika sa prethodno opisanim problemom, ne oklevajte, već koliko danas upgradeujte svoj sistem RAM memoriju u laptop računaru i ostvarite performanse koje ste i očekivali od svog skupo plaćenog gaming hardvera. Nadam se da smo vam ovim prilogom pomogli da rešite jedan zaista ozbiljan problem i previd sa kojim se susreće ne baš mali broj vlasnika gaming laptop računara, a mnogi od njih nisu ni svesni da postoji. Pratite naš i vaš benchmark YouTube kanal, a mi se uskoro vraćamo sa još zanimljivih priloga i testova. Pozdravljam vas, vaša benchmark redakcija.